27. septembar, Svjetski dan turizma. Naravno da smo obeležili i ovaj dan, ali i prethodne i nadamo se buduće dane u duhu turizma. Turistička organizacija ŠID tokom čitave godine ima niz dešavanja i aktivnosti koje ste naravno vi zajedno sa nama verno pratili. Ono što bi eto, u nekoj bližoj prošlosti istakla jeste naše učestvovanje na raznim festivalima i tokom letnjeg, mirnijeg perioda za vrijeme godišnjih odmora. Neka novina koju smo uveli je bio fotokonkurs, takmičenje pod nazivom Opština ŠID iz vašeg ugla. Dakle, svi su bili slobodni da šalju fotografije turističkoj organizaciji ŠID i na osnovu naših glasova i našeg izbora, na osnovu broja sviđanja, odnosno lajkova, birali smo pobjedničke slike, fotografije nedelje. To je trajalo mjesec dana, izabrane su 4 pobjedničke fotografije koje su nedelju dana krasile našu profilnu stranicu na Facebooku. Sve 4 fotografije su učestvovale u takmičenju za pobjednika mjeseca. Pobjednik je dobio nagradu, ali pošto je pristigao veliki broj predivnih fotografija ŠID-a i opštine ŠID, mi smo dodelili nagrade i ostalim pobjednicima koji su bili jako zadovoljni. Zatim, posle tog takmičenja, učestvovali smo 22. septembra na jednoj novoj manifestaciji koja se održavala 22. septembra u Beogradu na Kalemegdanu, Festival srpske trpeze, manifestacija koja se nada da će tek zaživeti. Organizuje udruženje građana Čuvari ognjišta. Dakle, nije nešto tipično što se dešava u svim gradovima, pa i kod nas, jednostavno želi da se od srpske trpeze napravi neki turistički brend. U narednom periodu ono što turistička organizacija planira jeste učešće na 51. međunarodnom sajmu turizma u Novom Sadu, koji se održava od 4. do 7. oktobra. Zajedno i u okviru turističke organizacije Vojvodine nastupit ćemo sa turističkom ponudom naše opštine i nezaobilazni Višnjićevi dani, manifestacija koja će se, ne znamo tačan datum, ali krajem oktobra će se održati u Višnjićevu. Turistička organizacija polako priprema i novi program rada za 2019. godinu, gdje se nadamo da će biti nekih novih stvari, novih dešavanja kako bi privukli nove turiste, zadržali stare i aktivirali malo naše lokalno stanovništvo.